Poštovani gledalci, pratite Dnevnik za utorak 7. novembar. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je da je u prvoj nedelji nakon izmene i dopune uredbe o energetski ugroženom kupcu približno 87.000 penzionera ostvarilo pravo na umanjenje računa za 1.000 dinara za električnu energiju koje će važiti tokom trajanja grejne sezone. Đedović-Handanović je objasnila da su penzioneri koji primaju penzije niže od 21.766,26 dinara dobili po službenoj dužnosti umanjenje na računima za električnu energiju za 1.000 dinara od oktobra do marta sledeće godine. Ona je dodala da očekuje da će njihov broj rasti u narednim danima i ujedno naglasila da je jedini uslov da se brojilo vodi na njihovo ime. Prema njenim rečima, prestupanje na snagu izmene uredbe 72.000 građana ostvarilo je status energetski ugroženog kupca i time pravo na umanjenje računa do 50, odnosno 60% za električnu energiju, gas ili grejanje. Za samo nedelju dana praktično smo udvostručili taj broj i tu nije kraj jer domaćinstva i penzioneri i dalje mogu da se prijave kako bi ostvarili pravo na značajnu olakšicu, istakla je ministarka. Ona je podsjetila na to da ove grejne sezone racionalnom potrošnjom električne energije građani mogu ostvariti značajne popuste na računima za električnu energiju. Država je, kako je napomenula, prošle godine omogućila popuste za racionalnu potrošnju energije do 30%, dok će građani u ovoj grejnoj sezoni moći da prepolove svoje račune. Ministarstvo unutrašnjih poslova realizuje akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i teretnih vozila. Pripadnici Uprave saobraćajne policije bit će aktivni na terenu do 12. novembra. Tokom trajanja akcije, saobraćajna policija će patrole prvenstveno usmeravati na puteve sa najintenzivnijim saobraćajem autobusa i teretnih vozila, a poseban akcenat će biti stavljen na kontrolu poštovanja odredbi zakona o radnom vremenu posade vozila u drumskom prevozu i tahografima, kontrolu prevoza tereta kao i kontrolu ispunjenosti opštih uslova za učešće u saobraćaju vozača teretnih vozila i autobusa. U cilju unapređenja bezbednosti dece u saobraćaju, saobraćajna policija će vršiti intenzivnu kontrolu autobusa kojima se vrši prevoz dece na ekskurzije, rekreativne nastave kao i autobusa kojima se obavljaju drugi vidovi organizovanog prevoza dece. Od početka ove godine saobraćajna policija otkrila je prilikom kontrole saobraćaja oko 108.000 prekršaja koje su učinili vozači teretnih vozila i 4.000 prekršaja koje su učinili vozači autobusa. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Vranju po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u ovom gradu podneće krivičnu prijavu protiv 27-godišnjeg muškarca iz okoline Vranja zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo teška krađa. Sumnja se da je on u septembru i oktobru ove godine dva puta u jednoj pravoslavnoj crkvi u Vranju obio centralni sto na kojem stoji ikona i iz njega ukrao novac. Policija je ubrzo rasvetlila ovu tešku krađu i identifikovala osumnjičenog. Policija u Vranju izvršit će bojevo gađanje pištoljem i automatskom puškom na uređenom strelištu u mesnoj zajednici Stubal 8., 9. i 10. novembra ove godine od 8:30 do 14:30. Pomenutih dana od 6 do 16 časova na prostoru strelišta bit će zabranjeno kretanje, zadržavanje, boravak ljudi, životinja, motornih vozila i stočne zaprege. Za učenike osnovnih i srednjih škola sutra počinje jesenji raspust koji će trajati do petka 10. novembra. Đaci će spojeno sa vikendom imati 5 nenastavnih dana. Ovaj mini odmor uvek je uoči dana primirja koji je državni praznik i neradni dan, a ove godine se pada u subotu. Festival profesionalnih pozorišta za decu i mlade Mali Joakim, 16. po redu, održat će se u pozorištu Bora Stanković u Vranju od 12. do 18. novembra.
Najmlađa pozorišna publika u Vranju moći će da gleda najbolje dečije predstave nastale u srpskim gradovima južno od Save i Dunava. Selektor ovogodišnjeg festivala je glumac i umetnički direktor Vranjskog teatra Bojan Jovanović. Za takmičarsku selekciju Malog Joakima odabrao je 6 od 11 prijavljenih predstava iz 10 srpskih pozorišta, kao i jednu koja će biti odigrana na kraju festivala u čast nagrađenih. To su Pinokio, pozorišta Bora Stanković u Vranju, po tekstu i u režiji Darka Kovačovskog, zatim drugog dana predstava Mulan po tekstu Tijane Grumić u režiji Damjana Kecojevića, pozorišta za decu Kragujevac. Treći dan rezervisan je za komad Vasilisa Prekrasna po tekstu Miodraga Stanisavljevića, a u režiji Vahidina Prelića i izvođenju glumaca Narodnog pozorišta Užice. Već narednog dana je Hrabra krojačica Jelene Paligurić-Sinkević u režiji Marka Torlakovića Kruševačkog pozorišta, a potom Bajka o ribaru i ribici koju je po tekstu Nine Pavlović režirala Vjera Vidov sa glumcima pozorišta Lutaka Niš. Na kraju takmičarskog programa je komad Jednobrki vitez po tekstu Dejana Aleksića i u režiji Aleksandre Kovačevića Kraljevačkim pozorištem. Festival se završava predstavom U čast nagrađenih u Obrežena Margarita po tekstu i u režiji Miodraga Dinulovića i izvođenju Narodnog pozorišta Leskovac. O nagradama će odlučivati žiri u sastavu Aleksandar Radulović, umetnički direktor Narodnog pozorišta u Pirotu, Sonja Milojević, glumica Šabačkog pozorišta i Ivan Janković, glumac Narodnog pozorišta u Leskovcu. Moderator razgovora o predstavama biće Bojan Tasić, dramaturg iz Vranja. Cena pojedinačne karte je 300 dinara, dok festivalski komplet košta 1800 dinara. Karte se već mogu kupiti na blagajni pozorišta kao i online na sajtu Vranjskog pozorišta. Organizator festivala je Zajednica profesionalnih pozorišta Srbije i pozorište Bora Stanković kao domaćin. Izložba radova članice i prijatelja Udruženja Roditeljstvo Plus otvorena je u Galeriji Narodnog univerziteta u Vranju u okviru projekta Umetnost nas povezuje. Na izložbi humanitarnog karaktera, sa koje će sav prihod od prodaje eksponata biti uplaćen na namenske račune za lečenje dece iz Vranja, Vivijen i Martina Lava, mogu se naći i drugi radovi nastali kroz različite aktivnosti ovog udruženja. Izložba koja je otvorena trajaće do 16. novembra. Tokom trajanja izložbe možete pogledati i rezervisati slike, ukrasne predmete, satove, sve što nisu eksponati. Preuzimanje i plaćanje uz evidentiranje priznanicom obaviće se 15. i 16. novembra. Nakon toga sav prihod će biti uplaćen na namenski račun humanitarnih fondacija za Vivijen i Martina Lava, navela je Gordana Dimitrijević iz Roditeljstva Plus. 8 radionica održano je u periodu od 5 meseci sa 80-ak učesnika. Savladali su dekupaž tehniku na kanvas platnu, ukrašavali ramove kraft tehnikom, pravili zidne satove u toj istoj tehnici, kreirali slike, miks medija tehnikom i tako dalje. Beograđani su prošlog meseca plaćali krompir na pijacama do 150 dinara za kilogram, dok se na pijacama u Vranju, Novom Sadu i Novom Pazaru mogao kupiti za 100 dinara. Na zaječarskim i niškim pijacama krompir je koštao 80 dinara, navodi se u izveštaju cena poljoprivrednih proizvoda za treću nedelju oktobra, koji je objavio Republički zavod za statistiku. Crni luk se u Beogradu, Valjevu i Novom Sadu mogao naći za 100 dinara po kilogramu. U Kraljevu i Užicu je išao i do 120, dok se na zaječarskoj i niškoj pijaci mogao kupiti po ceni do 90 dinara. Najniža cena pasulja zabeležena je u Kragujevcu, Leskovcu i Nišu i nije prelazila 300 dinara, dok je njegova cena na beogradskim i novosadskim pijacama iznosila preko 400 dinara. Jabuke su prodavane po ceni od 120 dinara na beogradskim i šabačkim pijacama, dok je cena ovog proizvoda u Vranju, Kraljevu i Užicu iznosila 80 dinara za kilogram. Zbog planiranih radova na elektroenergetskim objektima, sutra će bez napajanja električnom energijom ostati potrošači u Vladičinom Hanu, u Traforeonima, Žitorađe Obdanište, deo sela Žitorađe, Koznica, Kula, deo sela Koznica i Kunovo Kula, selo Kunovo Mahala Trn od 8 do 16 časova. Vreme sutra pretežno oblačno i hladnije, na severu suvo, u ostalim krajevima sa kišom i lokalnim pljuskovima koji će na jugu Srbije biti obilniji.
Vetar slab i umeren. Najniža temperatura od 6 do 11 stepeni, a najviša od 11 do 16 stepeni. Poštovani gledaoci, ovim informacijama završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji u ime ekipe koja je realizovala program. Ostanite uz naš kanal i naravno internet portal. Prijatno!